Hladna porođajna sala i loši uslovi smještaja u porodilištu do kraja godine biće prošlost. U adaptiranom porodilištu biće 5 porođajnih sala i potpuno nova, moderna operaciona. U ovom trenutku ćemo imati opreme da otvorimo 4 porođajne sale. Za petu nemamo porođajni sto i nadamo se da ćemo u narednom periodu i to obezbijediti, a sve ostalo što je predviđeno bit će instalirano u narednih 20 dana. U kliničkom centru obavi se trećina svih porođaja u Crnoj Gori. Tu se godišnje rodi oko 3000 beba. Sada će, kaže prvi čovjek kliničkog centra, sve biti prilagođeno majici i bebi, ali i očevima, jer će u novom porodilištu biti prostora da očevi prisustvuju rađanju djece. Novo porodilište imaće i laktarijum. Adaptacija porodilišta je trajala nešto duže nego što smo planirali iz razloga što smo sami organizovali kompletan posao. Trebalo je uskladiti veliki broj donatora koji su sami izvodili radove. Osim koncepta novog porodilišta, posjetioci sajma mogli su da čuju predavanja o potrošnji lijekova, centralnom zakazivanju pregleda, zaraznim i bolestima zavisnosti. Znači, A pozitivno. Da, to je kao što ste vidjeli, osim zanimljivih predavanja i razgovora o davalaštvu krvi, građani su na licu mjesta mogli da provjere svoju krvnu grupu. Sajam će biti otvoren i za vikend. Gordana Đuračić, Prva televizija.